Pobjeda na startu Lige šampiona, sutra veliki derbi protiv Bukurešta. Pa sutra nas očekuje jedan jako težak i kvalitetan meč. Bukurešt je jako kvalitetna ekipa, ima odlične igračice, bukvalno na svim pozicijama su dobro pokrivene i one će sigurno zahtijevati naš maksimum, tako da se nadam da će sutra ići sve onako kako treba i da ćemo ispoštovati sve zadatke koje imamo. Igrali ste protiv Bukurešta ove godine u finalu turnira ovdje u glavnom gradu Rumunije, također i prošle sezone, odlično ih poznajete, a što ste mogli da vidite iz njihova prva dva meča u Ligi šampiona? Pa mi volimo kad osjetimo protivnika, kad već igramo sa njima, onda znamo šta da očekujemo. Analizirali smo tu utakmicu koju smo igrali sa njima na pripremnom turniru, vidjeli smo gdje smo mi griješili, koje su njihove slabe tačke, tako da se nadam da ćemo taj materijal iskoristiti na pravi način sutra. Što to mora da bude bolje u igri budućnosti odnosno na prva dva meča da bi se ostvarila velika pobjeda sutra? Pa definitivno odbrana. Mi problem sa napadom nemamo, stvaramo šanse u napadu, promašaji nisu problem, ali ono što nas pokreće je ta odbrana i smatram da tu može još dosta bolje i ja sam sigurna da ćemo te greške ispraviti sutra.